Ne bude li do kraja mjeseca usvojen set zakona o akcizama, Bosna i Hercegovina gubi 500 miliona maraka bespovratnih sredstava Evropske unije i 100 miliona evra pomoći i jeftinih kredita. U tom slučaju, ni potpisivanje ugovora o transportnoj zajednici neće značiti ništa. Na to je evropski komesar Johannes Hahn upozorio i predsjedavajućeg savjeta ministara Denisa Zvizdića. Bez usvajanja zakona o akcizama do kraja septembra, infrastrukturni projekti odobreni u Trstu neće početi, poruka evropskih zvaničnika. Ugovor o transportnoj zajednici bez toga ne vrijedi. Ovu priliku ne treba propustiti. Podrška Evropske komisije za sva 4 projekta biće ostvarena čim se riješe preostala pitanja koja se tiču posebnog fiskalnog prostora, što uključuje usvajanje zakona o akcizama. Riječ je o 4 projekta prihvaćena u Trstu sa 46 miliona evra bespovratnih sredstava Evropska unija, bila je spremna i da finansira 3 dionice na koridoru 5C sa 200 miliona evra. Evropska komisija svjesna je važnosti projekata koji bi značili i radna mjesta, zbog čega su ih i uslovili zakonom o akcizama, uvjeren je ministar financija Srpske. Ja vjerujem da će postaviti dovoljno razuma unutar parlamentarnih stranaka koje čine tamo vlast, da ipak usvojite zakonska rješenja, jer predugo već gubimo nepotrebno novac. Ne budžeti ni jednog ni drugog entiteta ni zajedničkih institucija, već gube budžeti javnih preduzeća, putevi i autoputevi, odnosno ceste i autoceste, i mislimo da bi projekti izgradnje infrastrukture išli mnogo brže da smo usvojili te zakone. Odgovornost treba da snose Denis Zvizdić, Mirko Šarović i Mladen Ivanić, kaže predsjednik kluba SNSD-a u predstavničkom domu parlamenta BiH. Oni su, kaže, tvrdili kako je potpisivanjem ugovora o transportnoj zajednici sve riješeno, a sada se ispostavilo da su to bile prazne priče. Sasvim je jasno da je ta nekadašnja većina obećavala Briselu da će usvojiti zakon o akcizama, odnosno sve zakone iz reformske agende, a da očigledno nismo imali tog kapaciteta zbog unutrašnjih, rekao bih, problema, prije svega u stranci demokratske akcije, ali bih rekao definitivno i u SDS-u koji imao za cilj da na taj način ekonomski slabi Republiku Srpsku. Uprkos upozorenjima iz Evrope da će BiH ostati bez 100 miliona maraka, u SDS-u ne odustaju, za akcize neće glasati. Naša politika je politika neporeskih opterećenja. Naša politika je definisana bila u 2014. godini, odnosno 2016. godini, da nismo raspoloženi da građanima dodatno zavralačimo ruku u džep. Bez zakona o akcizama BiH ostaje i bez aranžmana sa MMF-om, a to će najviše osjetiti građani.